Zemlji koja ima svega 630.000 stanovnika ne fali izvršilaca krivičnih djela. Mada policijske evidencije trpe sve, oči javnosti bodu najviše ovakvi profili. I to po pravilu, nakon što se dogode stravični zločini, tada je nezaobilazno pitanje da li je sve moglo da se spriječi. Ovakvi povratnici kakav je ovaj u Bijelom polju morali su biti pod mjerama nadzora, jer kada imate veoma ozbiljnog kriminalca, čovjeka koji združeno ima oko 38 godina robijanja. Kada imate takvog povratnika koji se nađe na slobodu, od njega se i očekuje da napravi ponovo neko novo krivično djelo za koje će ubrzo također odgovarati. Incidenti se dešavaju i u mnogo uređenijim državama nego što je Crna Gora, ali nemoguće je da u uređenom sistemu u kome bezbjednosni sektor funkcioniše onako kako treba, da neko lice koje je osuđivano za ubistva, za silovanje, za više krivičnih djela s elementima nasilja, da takvo lice može 10 dana da se kreće potpuno naoružan. Policija mora da nađe načina da ta lica bezbjednosno, operativno pokrije u svakom momentu. Da li je to izvodljivo, pitali smo upravu policije, ali odgovora nije bilo. Kako se slučajevi poput Balijagića tretiraju u razvijenijim državama, ukazuje Pekić. Proces kod takvih povratnika i kriminalaca koji se nađu na slobodu se pretežno radi proces reintegracije ili ti vraćanja u normalan tok funkcionisanja društva. Međutim, ono što je veoma teško, ne samo kod nas, već i u mnogosređenijim evropskim zemljama, jeste da mali procenat je uspješnosti procesa reintegracije kod ovakvih povratnika, već naprosto kao i kod nas, takvim povratnicima često pođe za rukom da ponovo naprave novo krivično djelo. Mada oba naša sagovornika ističu da je osumnjičeni zbog svoje prošlosti morao biti na radaru nadležnih, Radulović problematizuje i saopštenje uprave policije u kojem se navodi da je iz mjesne zajednice Tomaševo stigla samo jedna prijava u odnosu na Balijagića i to na dan dvostrukog ubistva. To čak i da se prihvate ovi navodi i saopštenja uprave policije koji su meni jako sumnjivi, došli su nakon dva dana i nisu mi logični da je taj čovjek ipak 10 dana šetao sa naoružanjem, a radi se o mještanima koji znaju o kome se radi, znači nije on njima bio nepoznat, barem jednom dijelu njih. Nelogično je da ga niko nije prijavio, ali i ako ga nije niko prijavio, neprihvatljivo je obrazloženje uprave policije da je prijava bila samo ta jedna toga dana kada se taj zločin desio, oni su izašli na lice mjesta, nisu ga našli i vratili se nazad. Bjelopoljski policajci tražili su Balijagića, kako je ranije saopšteno, do predveče 25. oktobra. Dvostruko ubistvo prijavljeno im je istog dana u 21 sat i 10 minuta.